Najnovije vijesti, vremenska i bioprognoza, novosti iz svijeta sporta, show biznis, horoskop i zabava. Neka vam dobro jutro počne uz jutarnji program ATV-a, svakog dana od 7 do 9 časova. O aktuelnim dešavanjima i problemima. O kulturnim i sportskim događanjima. O porodici, kući i ljepoti. O obrazovanju i odgoju djece, ali i o kućnim ljubimcima. Putujemo u gradove i regije Bosne i Hercegovine. I u daleke svjetske i evropske krajeve. Naš radni dan traje 2 godine. Zabava za sve generacije. Zašto je subotom u Zon kafe najgledanija emisija u terminu od 16 časova? Svaka domaćica, majka, baka ili zaposlena žena treba bar jedan dan posvetiti samo sebi. Brinući se o njoj, dajemo savjete svim damama kako da se njeguju i paze na svoj izgled. Sve što treba da uradi bilo koja gledateljka je da pošalje fotografiju i lične podatke, te čeka naš poziv. Svaka žena uz nas postaje zvijezda. Predahnite, vrijeme je za Time Out. Sve o sportu, o talentima i zvijezdama, ekstremnim, pojedinačnim i ekipnim takmičenjima, o sportskim legendama, uz vaše prognoze i nagradno igranje u emisiji Time Out. Svake subote o 20 časova. Svake subote filmske novosti iz svijeta i sa domaćih prostora, visokobudžetni projekti i nezavisna produkcija, naslovi koji će stići ili su upravo stigli u bioskope, reakcije aktera i publike, kritički osvrt i recenzije o aktuelnim filmovima. Vaš najbolji informator o svijetu pokretnih slika, Vanja Marković i Cinema Magika ATV-a. Svake nedjelje od 16, ATV vas vodi kroz svijet zabave. Pikanterije o domaćem i svjetskom jet setu, najnoviji muzički spotovi i mnoštvo nagradnih igara. Sve to začinjeno sportom uz nove zgode i nezgode dobre i loše domaćice i mnoštvo humora. ATV taksi, besplatna vožnja za cijelu porodicu.